Nakon što su Ivana uhitili, Isus je otišao u Galileju i ondje navještao Božju radosnu vijest. Vrijeme se ispunilo, približilo se Božje kraljevstvo. Obratite se i vjerujte radosnoj vijesti. Dok je prolazio kraj Galilejskog jezera, ugledao je Šimuna i njegova brata Andriju kako love ribu. Bili su naime ribari. Isus im je rekao: slijedite me i naučit ću vas loviti ljude. Oni su odmah ostavili mreže i počeli ga slijediti. Otišavši malo dalje, ugledao je Zebedejeve sinove, Jakova i Ivana, koji su u lađi krpali mreže. Odmah je pozvao i njih, a oni su oca Zebedeja ostavili u lađi s najamnicima i krenuli za njim.